služenje sa Allahovom knjigom, Kur'anom. Inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Doista ovaj Kur'an ukazuje na najbolji mogući put. Allah Dželešanu kada objavio, govori o Kur'anu, kaže tibjanen, li kulli šej, Kur'an je pojašnjenje za sva pitanja. Hudan lil muttaqin, upustvo bogobojaznima. Pa hoćeš put sreće, zadovoljstva, izvor sreće. Svakako da je Kur'an najveći izvor dobra, izvor sreće. Podstiče na dobro, a isto tako negira i ruši zlo. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, men amila salihan, min zekerin, ev untha, wa huwa mu'min, fele nuhji jennehu hajaten tojjibe. Onaj ko bude radio dobra djela, a on je vjernik, bio muškarac ili žena. Znači prvi uvjet, ko bude radio dobra djela, bio muškarac ili žena, wa huwa mu'min. Onaj ko vjeruje. Mi ćemo mu, kaže Allah, dati da proživi lijep, sretan život. A to je ono što mi govorimo. Izvor dobra. Izvor dobra je druženje sa Kur'anom, čitanje Kur'ana, prakticiranje Kur'ana.